U jednočasovnom štrajku upozorenja protiv izmena zakona o radu širom Srbije učestvovalo je gotovo 530.000 članova samostalnog sindikata, Ujedinjenih granskih sindikata, Nezavisnost i Nezavisnog sindikata policije, tvrde predstavnici tih sindikalnih centrala. Sindikalci kažu da je bilo pritisaka da se štrajk ne održi i da je od radnika traženo da poštuju minimum rada ili da odustanu jer je nacrt zakona povučen. Štrajkovalo se u poštama, bolnicama, fabrikama, sudovima i školama. U Beogradu radnici gradskog saobraćajnog preduzeća okupili su se na protestu zbog spornog nacrta zakona. Zbog budućnosti naše dece i zbog gubljenja velikog broja prava koje bi radnici izgubili ovakvim zakonom, mi nećemo ni na koji način dozvoliti, znači nećemo dozvoliti da ovakav zakon prođe. Prvi put Ujedinjeni reprezentativni sindikati konferenciju za novinare nisu počeli podacima o uspehu štrajka. Da se zahvalim ministru Raduloviću, ujedinitelju. Ovakav uspeh nismo postigli ni mi lideri, ni prethodni, niti jedan ministar u istoriji Srbije. Sindikalni lideri tvrde da je, uprkos pritiscima, štrajkovalo 90% članstva, i to ne samo u javnom, nego i u privatnom sektoru. Bio je veliki pritisak od strane poslodavca i pretnje da ukoliko ne budu poštovali minimum procesa rada, da će dobiti otkaz, da ne može da ih zaštiti niko. U štrajku upozorenja učestvovalo je 105 preduzeća iz oblasti hemije i nemetala, 90% zdravstvenih ustanova i 715 škola i obdaništa. Sindikati dalje jednoglasno traže smenu ili ostavku ministra Radulovića i očekuju nastavak socijalnog dijaloga.